بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسلمان evo nas u 23. noći Ramadana, neparna noć. Allahu zahvala na svakoj blagodati, a posebno na blagodati upute. Mi neizmjerno Allahu hvala, ne možemo mu nikad zahvaliti na svim blagodatima koje nam podario. I tato treba često isticati blagodati, a jedan od Allahovi veliki blagodati jeste da u ovom vaktu, u ovoj generaciji bivamo od onih koji su na stazi upućeni. I koji se trude na putu ka Allahovom zadovoljstvu. Doista je to velika blagodat. Pa eto, evo, u ovoj sad noći, dok su milijarde u gafletu, nemaru, grijesima, mi se trudimo stičući Allahovo zadovoljstvo, da nam se Allah smiluje, grijehe oprosti, zikrimo njegovu objavu, spominjemo, znači zikrimo. Prokomentarišemo zajednički, stiči komentara, o aktualnom svoji po komentarima ovo danas i uče za Isusa. Naudo bi da, odulju smo puno tu s tim komentarima. Pa eto. Idemo dalje, jel? Došli smo do 79. ajeta sure Alu Imran. Sad ćemo ovdje počitati dva ajeta, 79. i 80. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Kaže, nije primjereno čovjeku da mu Allah da knjigu i mudrost i vjerovjesništvo, a zatim da govori ljudima budite robovi moji mimo Allaha, nego budite učeni i pobožni time što knjizi poučavate i što je sami proučavate. On vam ne naređuje da meleke i vjerovjesnike gospodarima smatrate, zar da vam naređuje kufr nakon što ste postali muslimani. Nisu ovi preveli kufr, ovo sam ja rekao, jer tako piše u ajetu, sad smo čuli. Da se vratimo. A je murukum bil kufri. Tama? Znači, a je murukum bil kufri. Znači ovo originalno Allahove riječi. Ovo je vamo prijevod. Mnogi su se zbunili, mnogi ne uzmaju u obzir da postoji od tog prijevoda postoji originalnije nešto od prijevoda, to su direktno Allahove riječi. Znači, a mnogi se ponašaju, slušajući prijevod, kao da su to direktno Allahove riječi. A to nije ispravno. Znači, nemojte past nju za to. Pa, idemo. Kaže,
A da vam jel da, za, da, za da vam naređuje kufr nakon što ste postali muslimani. Znači, zašto ovo namjerno kufr spominjem? Kufr. Ljudi, skrenite pažnju na to, nemojte ismijavat se sa onima koji proučavaju teme kufra, širka, tahuta, bida. Pa čujemo tam te daje, moram uvijek spominjati te daje jer su oni rak današnjice, te koji, baš kad smo se spominjali ranije, jel bi suna haqqa bil batr, znači u odori ehlu sunneta i upućeni i zvijezda, legendi, skriću ljude u zabludu u određenim pitanjima, ne u svima. Da me neko ne bi pogrešno shvatio. U određenim pitanjima skreću, prvo su sebe skrenuli u zabludu, ne to sad oni, e mi smo na pravom putu, a vas ćemo skrenuti. Ne. Znači, sebe su prvo, prvo su oni, jel, tu u krivim tumačenjima, to je posebna tema, zašto, kako, hajde o tom potom, to sad nam nije ni tema, nego skreću, jel, mase. Pa smo čuli, ko je čuo ismijavanje sa neistom mišljenicima, to jest nama, a to ja neću sad, ja neću da se poistrećavam, poistovećujem mi i ovi, ovi još drugi, jel, što slični su nama, pa ovaj, da ovo znači da ja se poistovećujem s njima. A također su i ovi u krivom, na krivom putu, jel, pretjerali su, misleći na prave haridžije, jel, oni koji su pretjerali, ograđujem se od njih, od njihova učenja i ovaj, ono što zastupaju, i oni, a oni nas poistovećuju sve. Postevećuju nas sve u jedan koš i smijavaju tako. Kufr, tagut, bida, to ovaj Pezić se ismijava, zasmijava svoju ovu, publiku na račun braće koja proučavaju ozbiljne teme u sadom i spominje i govori, oni samo vrte par izraza, kufr, tagut, bida, ovi tam, ha, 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 ha. Jer ti koliko na pravom putu, da mala sačuva njegovu pravog puta, da ne komentarišim plaho te detalje, znači vratimo se na, na objavu Allaha Azza wa Jalla, znači kaže, on vam naređuje, jel, on vam naređuje da meleke i, i vjerovjesnike gospodarima ne smatrate, jel tako? Pogledajte tu, znači da da se ne uzimaju meleci i vjerovjesnici za gospodare. To je baš ova tema vezana, sam čitala ranije Isa alejhi selam, gdje su ovi, jel, gdje su uzimali za božanstvo. Nego, jel, šta kaže? Zar da vam oni, jel, naređuju kufr nakon što ste bili postali muslimani? To znači da je od kufra to, da je od kufra ova jel stvar, ovo da se smatraju, da se smatraju gospodarom mimo, iako je to od širka, jel, to je posebna tema vezano za kufr, širk i razlike između kufra i širka. Ali evo, ajde vidimo vam šta kažu u tefsiru. Ja, hajde dobro ovo ćemo spomenuti za ove riječi, pored Allaha, oni erbabima, jel, svojima smatraju svećenike i monahe svoje, to u suri Teubi spominje Allah. Znači, oni bogovima smatraju svećenike svoje i monahe, znači, ovdje spominje, kao nadovezuje se, jel. U Ahmedovom Musnadu i Tirmizijevom Sunanu stoji da je Ali ibn Hatim rekao, Allaho poslaniće, nisu im ibadet činili. Znači nisu im se klanjali, znači nisu ibadet im činili. A on je rekao, jesu. Hajde, pomenut ću ovo ranije, hajde da bi vidjeli smisao. Posao ovog što spominju, te svi kaže, nije primjereno
čovjeku, kad mu Allah da knjigu mudrosti ili vjesništvo, do riječi nakon što, jel, što su postali musliman, to je do cijeli riječi, to znači ne treba, ovo govori o značenju ovog ajta, kad ne treba bilo koji vjerovjesnik ili poslanik da kaže ljudima obožavaj, ibadete, činite ibadet men, zajedno sa ibadet, činjenjem ibadet Allah. I ovo, ovaj prijevod, dobro, ovo ne piše ovako. Ovo piše klanjajte. Klanjajte se men zajedno sa klanjanjem Allah. Mnogi od vas koji ne razumiju ove termine će zarinšati odmah, čuj klanjaj, pa će ću klanjati, jel, nekom. Allahu klanjam. A ovo je termin ibadet, to sam ranije govorio, općenit termin. U ibadet, dosta toga je ulazi, dosta tih stvari. Ovaj, to je posebna tema, pa kasnije, jel, kada znate značenje ibadeta i kad se kaže ovako, poput ovih ajeta, onda to daje pravo značenje. Kaže ovdje, jel, ne treba bilo koji rovjesnik poslanik kaže ljudima činite ibadet men zajedno sa činjenjem ibadeta Allah. Ako to nije primjereno vjerovjesniku poslaniku, to pogotovo ne može biti primjereno nekom drugom čovjeku. To je stoga što su sljedbenici knjige činili ibadet jedni drugima, to jest svojim svećenicima i monasima. A ja ću nastaviti ovo sad, ovo što pa navodi s ovaj ajcom, spomenuo malo prije, što Allah navodi u suri Teuba, kaže, pored Allah, oni su bogovima smatraju svećenike i monahe svoje. Hajde da završimo, pa ću apu komentar. Pa kaže u Ahmedovom Musnedu i Tirmizijom Sunenu stoji da je Adi ibn Hatim rekao Allaho poslaniče, pa nisu ni ibadet činili. Pasite ovo, znači, nije Adi ibn Hatim vidio ili prepoznao, nije, znači, se složio s tim, recimo, jel? Da to što su oni radili, da su u stvari ibadet činili. E ovo, koja je ovo pouka sad? Mnogi danas, pogledajte, isto tako, odmah, znači, negiraju. Ne razumiju nešto, ne shvataju, oni negiraju. Nije to tako. A šta kaže poslanik, iako je Ibn Hatim, jel? Ibn Hatim, nije to shvatio, nije to vidio tako. Šta je rekao poslanik na to odgovorio? Kaže, jesu. Oni su njima dozvoljavali ono što je zabranjeno, a zabranjivali ono što je dopušteno. A oni su ih slijedili. To je činjenje ibadeta njima samima. Pogledajte sad ove teme. Daj da ovcu zakoljeni podijelim ovim skinima, nek mi neko kaže da ovom Safet priča i osvjeti tam daj. Evo ovcu, to je ovako, ovako javno obećava. Znači da ljudi nek ovim temama ovako, nek mi priloži ders, javno, slobodno, ders nek mi priloži da ovom Safet priča i Pezić i svi ti o ovim temama ovako, pogledajte hadis. Ljudi, hadis, sahih hadis, ajeti, objava, islam. Znači, ovcu koji. Nećete naći. Nećete naći. Znači, ne možemo mi jedan dio knjige uzimati, a drugi, ko što sam ja za vrijeme hođa još 2008. Komad ću malo da upoznat, malo da istaknem, još 2008. prije 15 godina. Kad sam hođe na vagu stavljio i bio sa njima, pa kad sam ja dolazio, prije džume uvijek hođa čitao neke hadise, muslimu birku hadisa, prije nego se džuma poče, to kao imao običaj praksu, fina praksa, koji hadise se pročita. Ja dođem uvijek ranije, jel, na džumu i u mekteb zateknem hođu, ovako, jel, nešto, probjeri, a ja kon tam priprema hadise, poselam im se tu. Da bi ja shvatio i vidio da preskače hođa hadise koji govore protiv novotarija.
čista je osobina Benu Israil. Efe tu'minune bi ba'dil kitabi wa takfurune bi ba'd. Zar jedan dio knjige vjerujete, a drugi odbacujete, krijete, stavljate pod tepih, ne izvršavate, jel to? Evo šta je Hođa radio, znači, gledao hadise koje nisu oprečene novotarijama, aha, koje su oprečene novotarijama za okruži, da se preskuči. Ja svjedokom, to, vama svjedočim, još davno, jel, stiče njihovog upoga. Eko sam ja to vidio, ne mora oni biti na pravom putu, nikako, i to nije samo jedan Hođa, nema se ko vadi to s pojedinci, ne. Kad glava, njihova glava, kufra, jel, izjavljuje kufrove, koje su svi javno vidjeli, čuli, samo ne prepoznaje su kufrovi, šta imam dalje pričat, nisu oni tema. Uglavnom, znači, vratimo se na ove naše daje u odore ehlo sunneta, oni su meni opasniji nego Hođa. Što je Riole malo pametan, znao, neće se zbun po pitanju Hođe, samo onaj što je skrenuo totalno i slijedi strasti, tako nema nikakve pomoći. Međutim, ovi koji hoće, braća i sestre, koji žele ići pravim putem, tu je musibet. Tu je musibet ove daje bune. Bune, diploma, ahlak, ovo, ono, tamo, vamo, a pogledajte, pričutkuju se ove teme, da sam ja ovcu obećao, inšala, da Allah me obskrbi, za miskine, da zakoljem, što sam eto se provalio, za ovo, eto, potvaram ljude, hodi ispravni, sve to, a et ja pričam, bez veze, eto vidite koju imam smjelost, izazov za njih sve i za vas, gdje su teme da vam tumače ovaj ajet i ovaj hadis? Gdje su teme? 23 godine, medinski, mekanski period, a prošla tamo sve namaz, ovu, onu, zikr, ko kaže, voliko puta bit ćemo obrošteno toliko grijeha, ko kaže, znači, šta je poruka? Ljudi moji, znači, ovako na njihova publika da shvati, nemojte se sekirat, Allah je milosti, griješte koliko možete, znači, da ne ugriješ, ali griješte Allah će oprosti. Vi samo klanjajte i samo recite 100 puta subhanallah, to će sve oprosno biti. Nemojte plavo se opterećavati u vjeru, znači, to je pouka, oni ne govore ovako, oni govore drugim riječima, ali pouka koju publika shvata je ovu. Oni samo te stvari, zikrovi, Kur'an, a ove vitne stvari, pod tepih, guraj, nemoj to ne spominjati. Idemo ti mi za ovo jedna tema, x tema, vezani za osnovu vjere, najbitnije teme, oni to ne spominju, normalno, iz sigurnosnih razloga i sigurnosti fotelja, stolica, ugleda koji se uživa ovdje, odmah, ode pozicije, ode ugled, ode sve. O tako. Valja, sad pojasni tu svjetini zašto se tolike godine čutalo i krilo i držalo u zavlade. A i oni sami su i vitopere na tumačenje imaju. Zato je vrlo bitno uvijek skretat teme da se proučavaju, koje se kriju, da se proučavaju. U što ja samo pozivam? Samo pozivam, ljudi, otvorite oči, ima tema za koje nemate pojma da postoji. Eto, ja ne svjerujem, ja ništa ne govorim drugo osim tu. Znači, da se skrene pažnja na teme, da se proučavaju, koje se kriju, i one izvitoperene teme da se isprave. Samo tu, Sobono, nek Safet i svi ostali pozivaju uhaje i drže dersove, neka, ali ispravno. Znači, gdje god ima šta ispravno i što radi od ispravnosti, podržavamo, ali će ćemo podržati nešto neispravno. Kažu, ovi odgovaraju, to je, kaže, zvijezda, to je, pa ko govori? Evo, po komentarima tamo mi možete vidjeti. Caf, to je bolan, zvijezda, to je legenda, to je učenjak ovog vremena, nekim ga babom zovu, babo, ovaj, onaj, ma nema, to je plafon odšlo, čovječ. I če ćeš ti, kao kažeš, šta, govorit protiv Safeta, kao takav ličnost, kao na stepenu poslanika.
Na stepenu poslanika, ljudi, tako se postoji poslanika ne smije pričat. Evo ispravite me ako griješim. Protiv poslanika tak ne smiješ zucnut. Ne smiješ ništa reći, ne smiješ... A točno znači ta svita, evo kako, slijedi zafeta ko poslanika. Jes ljudi, to je tako, da vam ja kažem, slijedim ko poslanika. Direktno sudma kuda poslanik izgovara. Nema da se provjeri, da se... Kaki? I ne smiješ, pazi. Pazi ovo sad, čak ako iznosiš ti, na primjer, evo vidiš šta je rekao Safet pogrešno, ma što? Ma to nema, da ćeš ti reći za Safeta, ma ne smiješ ni analizirat. Ne smiješ ni pobiti, gdje će on reći pogrešno? Na ovdje bi da on, kao, da vjeru donosi. E to je baš vezano za ovo Erbaben, znači za ovo što sad govorimo, da su monasi, da su monasima činili ibadet. Pa bojite se da ne zapadnete vi u širki kufr, da mnogi vi da, koji ste tako ste posljedili Safeta, da ne bude da ste obožavali Safeta. Da, da, mislim, tako, to nećemo reći da je naudu bila kao što vi pretjeruju, da kažu Safet je tagut i tako dalje, to su gulati, jel? Safet sigurno ne poziva u to da se on obožava i tako dalje, daleko od toga, ovi su pretjerali, jel? I nazvali Safeta tagutom. Znači, kao da znate, tagut je jedna vrsta taguta, onaj ko poziva obožavanje, znači ko je zadovoljan da se on obožava. Da se njemu ibadet čini, to je samo jedna vrsta taguta. I sad su ovi povezali, znači, ovi Safetu ibadet čini ovim putem, jel? Slušaju naređeno, zabranjeno, znači uzme od Safeta direktno, iako neke stvari su, jel, što se kosuje sa šerijatskim tekstom, na primjer, evo samo kažem, dozvoljavanje kamate od Safetovih. Samo jednu stvar, znači, da kažem, a može se toga x kazati, samo da objasnim, Safet, recimo, dozvoljava kamatu u daruri. Darura je nešto bez čeg čovjek ne može, neophodno ne može. To je darura. Na primjer, dobije, šta ja znam, upalu slijepog crijeva, mora persat, mora, darura. Ili žuč u kamen, kamen u žuči. Znači, ugrožen mu je život, mora persat, darura. Znači, sad tu, recimo, da ga žena periše, ili sestre da muškarci perišu, da, jel, e to je ta darura gdje je dozvoljeno da se tu, jel. Ili darura, jedan primjer darure, najbolji tipični primjer darure, jeste djela spominje dozvolu jedenja svinjskog mesa, ono što nije zakon ima Allah, jest koliko, samo onoliko koliko se glad može utoliti. E ljudi, tu vam je darura, kao što vidite. Tu vam je tipični primjer objašnjavanja šta je darura. I djela dozvoljava, jel, i učenjaci uzeli na osnovu toga, dozvoljenost, na osnovu ovih primjera, dozvoljenost kršenja zabrana u daruri onoliko koliko je samo dovoljno da se prekrši. Trebate ovo sve izučavati. A ne pita tam, gdje si ti učio mene? Gdje si ti učio? Pred kim si učio? Pa slušaj ti šta ja teba pričam, ne sad tebi dužan da polažem račune pred kim sam ja učio. Ja te moram bolan donijeti, ne znam, napismen diplomu ili svjedoke, ili šta već, šta ja te moram. Znači, bolan, gdje nauči kako se uči din? Da ti slušaj šta ja pričam. Slušaj, ne govorim ti, ne poznam tu filozofiju. Citiram ti ajete. Citiram ti hadisa, objašnjavam ti da shvatiš. Znači, pozivam te u razumijevanje, da kontaš, a ne da ti, nemoj ni mene slije poslušati, nemoj ni od mene, niko od mene ne prihvata ako nije shvatio ovo. Ja sad ograđujem se pred Allahom, pred vama. Znači, pred Allahom se, hoću da kažem, ograđujem od vas. Svi koji od mene uzimate bez razumijevanja. Znači, ja s vama nemam ništa. I neću na sudnjem danu ništa imat s vama tu. Znači, pozivao sam vas u razumijevanje. Ono što vam ja objašnjavam, i vi ste shvatili i prihvatili, u stvari ja i vi slijedimo samo argument. Ne slijedite vi mene, ni moj učenje i tumačenje, nego mi u stvari slijedimo argument i ja i vi. Složili smo se, znači, zajedno na jednoj stvari. Onaj ko mene ne konta šta ja pričam, nego je slučajno da bi uzeo od mene. Nego je slučajno. Skontaj, vidi, skontaj, ne možeš skontat, ja se odgrađujem, ja ne pozivam ovdje u slijeđenje mene, ne udubile i onog što ja pričam, ja sam protiv toga da se
uzima od bilo koga, a da se ne razumije tu. Uzmi ti i od Safeta, uzmi od Elvedina, uzmi bolan od bilo kog daji. Nema ga da nema. Da ne mu uzmi. Uzmi od svakog, ali da si razumio ti da je tu ispravno, na ispravan način. Da je ono što ti objasnio, da je temeljio na osnovu Allahovih riječi, riječi Allahovog poslanika, ali je sada to sada, ili poznati legitimnih argumenata i dokaza koji su već poznati, jel, to je sve tema, šta su dokaze, šta je argument, i ti si na osnovu toga shvatio neko pitanje, e ti tako uzmi od bilo koga, a ne šejh, je li dozvoljeno glasanje? Jeste, glasanje je obavezan. Allah te nagradio. Šta je ovo? Čisti taklid, slijepo sliđenje koje je također posebna tema. Također ovcu koljima koje o tom pričao Safet i Pezić i svi ostali ne smiju ni zucnuti o toj temi jer su oni naprotiv u zabludi po tom pitanju. Čak naprotiv je slušao lično Safeta koji pogrešno uči i kaže ulema se slijedi. Ulema se slijedi. Umjesto da kaže slijedi se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a sad će neki tam pametnjak reći, pa to se i misli tako. Znaš, ko podrazumijeva se da se slijedi Muhammed alejhi salatu ve selam. Pa i to Safet to će reći, ma nije tačno. Safet poziva u slijedjenje fetvi uleme. To je isto kao ono što sufije vjeruju, ne možeš ti, to Allaha ima šejh, znači moraš preko šejha prvu. E isto, Safet što poziva prvo šejhovi, pa onda poslanik i tako dalje. To je njegovo vjerovanje, to on tako to poziva. To nije ispravno. Ljudi, kad smo kod te teme, malo već možemo duljiti, ali nema veze kad sam već krenuo da izbijem do kraja tu tačku. Znači, idemo na osnovu kuranskog teksta. Nigdje, pošto se spominje, znači, glagol slijedjenje, itiba, bujru, Kur'an, i na pretraživače, pa ćete naći, alhamdulillah danas olakšano, mogu to svi uraditi, pretraživač Kur'ana, i da glagol itiba, ili slijedjenje, ukucaju, pa da vidite sve ajete koji će vam izaći na temu, ili koji govore o slijedjenju itiba. Ako nađe iko od vas u tim ajetima da se spominje slijedjenje uleme, slijedjenje predaka, slijedjenje bilo koga drugog, mimo poslanika alejhi salatu vesselam, i ashaba, napanje stavljam, i da ne govorim šta ću već ispuniti, to se neće nikad naći. Svaki ajti koji govore o itiba'a, bujrum, provjerite, govore o slijedjenju poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Od njih su, وَتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, njega slijedite da biste bili upućeni, a nije ulemu slijedite da biste bili upućeni po Safetovom učenju i sličnim ima. Ulemu slijedite da biste bili upućeni, nije tačno. Drugo, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah fayaghfir lakum dhunubakum. Znači, djeci, poznata je, ako Allaha volite, mene slijedite. Znači, fattabi'uni yuhibbukum Allah fayaghfir lakum dhunubakum. Allah će vas voljeti i oprostiti vam grijehe. Znači, slijeđeni koga? Poslanika. I još jedan moram spomenuti, gdje se spomenu ashabi u slijeđenju, u suri Teube, to znam, znači, često puta citiru, suri Teube, stoti ajet, وَسَبِقُونَ أَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذِينَ تَبِعُوهُمْ. Znači, vi znate taj ajet, Allah je zadovoljan prvim generacija muslimana, muhađirima, ensarima i svim onima koji njih slijede. I ovo vam je ljudi, šablon. Pogledajte. I tiba, ovo samo govorimo o glagolu, i tiba, a slijedjenje. Slijedjenje. I ovo su na jasnoj zabludi i Safet i svima. Džaba te tron, ba. Džaba tron, džaba. Ma džaba milion pratilaca. Ma milijada pratilaca. Ova knjiga je iznad mene i Safeta. Ha. Iznad mene i Safeta je ova knjiga. Mene ne zanima to što klanovi slijede, mačete, ma nema brade ni kabima, to mene zanima, sve to pada u vodu sa jednim ajetom. Ljudi, istina je, vi znate da Safet poziva u slijedjenje u lemi. Vi to znate, nemojte, govor lažiš. Ja lično svojim ušima slušao, znači da lažiš na čovjeka. Ne lažem, ja volen i tako. Volim, ja ozovem ga se pokaje,
da se boji Allah, da se pokaje, da se vrati ispravnom učenju, tumačenju, da ne lutaju mase, jer to je vrlo bitno. Vrlo bitna ova stvar, što jer se uvlači u slijepo slijedjenje, pa dođe nekad učenjak, pogriješi, pa se slijepo slijedi fetva i ode to nizbrdo. A da smo mi se vraćali na i slijedili ispravne izvore, ne bi se to desilo. Da završim, nisam završio tiba. Pa će neko od vas upitat, pa dobra, že je tu ulema? Šta tu Allah spominje ulemu? Ima. Znači, spominje u ajetu, kad se govori u ulemi, znači, fes'el, znači, pita. Fes'el. Znači, pitaj, glagol, vidite ovo, fes'el, ittabi'u, znači, ittiba'u. Znači, dva različita glagola. Fes'el ahlu zikri in kuntum la ta'lamun. Pitajte učene ako ne znate. E sad, pitajte i slijedite i budala će se složiti koja ima malo pamete su dva različita značenja. Dva različita značenja i tumačenja. A kako da mi to sad sve uklopimo, jel? Ima u hadisu, znači poznato, jel, koji je proučavao, jer poslanik Muhammed a.s. govori za učenjake, jel, učene, da su nasljednici vjerovjesnika. Oni nisu naslijedili titule vjerovjesnika, deređa vjerovjesnika. Oni su naslijedili znanje od vjerovjesnika. Prenosilo se do njih znanje. Šta? Pa znanje na čemu su bili vjerovjesnici. I zašto nama sad služi ulema? Ljudi, nama ulema služi da mi od nje naučimo, od uleme, na čemu je bio poslanik. Šta je on radio? Kako on Allahu ibadet činio? Znači, nama samo ulema treba da obavijesti. Dobro, sad zabidešte. Obavijesti. Ulemu koristimo za obavještenje. A ne da im postavljamo subhanallah kao što su postavljali ajet sad o kojem govorimo židovi i kršćani, jel? Zapravo govorimo o ehlu kitabijama koji su postavljali ulemu na mjesto bogova. Evo, sad mi ta ajet govorimo. Evo. Znači, on vam naređuje da meleke, vjerovjesnike, gospodarima svojim ne smata. Evo sad hadis ovo što spominu, znači Adi ibn Hatim, je rekao poslanik alejhi salatu vesselam da su slušali od monaha svojih ono što je Allah zabranio, monasi su govorili da je dozvoljeno. A što je dozvoljeno, monasi su zabranjivali, haram govorili. Pa a ovi slijedili pokoravali se tu. Pa i upravo to obožavanje. Šta vam želim reći? Pa i danas isto, ako dođe neko od daja i kaže za nešto što je halal, u halalu Allahu vjerio, i sad dođe daja, pogriješi i oharami to. Oharami to ne namjerno, nego greškom. Pogrešno shvatio, recimo, neki argument, i to oharami. I dođeš, ovaj slijedi tog daju u grešci. Znači on čini ribadet daji, a zna, svjestan je da od Allaha, evo na primjer, za kamatu. Znači znamo svi opće, poznato da Allah haramio kamatu da na haram. I dođe sad, rekne Safet, halal je kamata tu i tu. Ona, ko bi se pokorio Safetu, znači i uzo digu kredi i kamatu, znači on bi mušnik postao, odmah, izašao iz dina. Vidite koliko je tu ljudi opasno. Mušnik bi postao, kafir. Evo. Jel ja šta ovdje izmišljam? Evo pred vama držim knjige. Jel da li se to po svojom nahođenju govori? Ne, nego govorim vam o ozbiljnosti ovim tema koji se godinama stavljaju pod tepih. Nemojte misliti da ovo sve ja vam sam ispriča sva. Ja vam nisam ni počeo pričati. Ali normalno vi do sad niste htjeli slušati. Tekfirovac! Maki, naki, bježi od nje! A to su vam vaše daje napravila sve smišljeno. Sve smišljeno. Upravo da ne bi razotkrili mi njih, jer vi ste ovak stavljali uši. Vi ste stavljali uši do sad. Niste htjeli slušati. Stavljali, znači pokrivali uši. Jer su vam ovi rekli, pokrijte uši, ne idete tamo one mjeseče, da za nije tako zijad. Ma nema džernije, stigu. Nemojte tamo to mjeseče, nemojte tamo, ali u džamiju može. Kod novotara može. Kod novotara koji svi ste poznati ko su, koji su zabudu, što pozivaju sve, tu može se klanjati, može se slušati i hutbe, ali nemojte kod ovih vamo, u Gornju Maoču, nemojte tu nigdje, u Mesčid Kula, u Tuzli, u Dubnicu, u Ošve, u te znači mesčide,
gdje nema novotarija, jel, i ovaj, gdje se ispravnije tumači Allahova vjera, nemojte tu slučajno. Što? Pa da ne bi možda ovo slušali, sad ko što ja pričam. Pa će neko reći, odora iz ovog džamata, jer njima je bitno samo brojčanost, popularitet, brojčanost jer ako opane popularitet, ode mu sve u čemu on uživa, da nas Allah sačuva od loše završnice. Stoga ljudi, znači, da se vratimo za ulemu, znači fes'al ahlu zikr in kuntum la ta'lemun, pitajte ulemu, šta? Pitajte ulemu da vam kaže na čemu je bio Muhammed alejselatu vesselam i ashabi da bi to vi slijedili. E to je sad, znači, perfektno objašnjenje koje ne može pobiti nikom, ni Safet, ni bilo ko ne može pobiti ničim, da kažem, može pobiti objavom, on može pokušati pobijati filozofijom, ovaj, onaj, ovo, ono. Mislim, ljudi, filozofija i sve drugo je neuporedivo i ne može priključiti ovo. Sve je ispod ovo. Ovo je, znači, argumenti, izvolite, sve je ispod ovo. Sve knjige, tomovi, karijere, tronovi, sve je ispod ovoga. Sve je ispod ovoga, poruka i Safetu i svima, javno. Sve je ispod ovoga. Zato morate svi samo buncati. Samo bunca da vas je milionima i milijardama, ne stotinama i hiljada virtualni slijepi sljedbenika. Svima vam ovako poručujem, svima. I oni koji su popustili pred tebe. Znači slijedjenje Allahovi ajeta, dokaza, jasni. Nema tu filozofije. Vujru, nek neko iznese i pobije, eto vam i magistrature, eto vam sve. Sastavte se svi. Cijela unija, daja kraljeva i svi ostali. Iznesite ako možete neki novi ajet. Nažalost, ne možete. Novi ajet ne možete iz njih. Morate vi iznositi filozofiju koja meni ovo dolazi, a vam izlazi. Filozofija, ovo ono, ali ajet koji sam ja uzeo da slijedim, znači koji sam shvatio i uzeo da slijedim, jasno ako kako od Allaha došlo, kako sam sad rekao, to se ne može donijeti na to. Znači, ne postoji ajet da se ulema slijedi, nego se ulema samo pita i to je velika razlika. Zapamtite i vi koji pratite jel, moj rad i koji tražite znanje, koji ste iskreni, da vas Allah pomogne učvrsti, ima vas iskreni, znam. Da govorim isto na onih što i misle, što gledaju u moje komentare, lajkove, preglede. Znate, kaže šta ti nema nikad ti niti lajka, kak ti kad se to sve sabere pregleda, nema kod tebe ništa. Ej, o čemu ljudi pričaju? Oni sad mjere stavljaju na vagu ovo što ja pričam, je li ispravno, ne ispravno, čime pregledim. Pa eto sad, kojim slučajem, da se šetan, jel, prevari nekako pa da mi pusti svoju rulju, da me gledaju i slušaju pa da porastu u pregledi, e ovima bi... koji me kritikuju, bio bi dokaz i rekli bi, pa vidiš ovaj čovjek, vjerojatno je na pravom putu, gledaj ti, hiljadama pregleda, svude on pričao, vjerojatno je na pravom putu, eto kako oni razmišljaju. Putem pregleda i lajkova i komentara, to je pravi put. Ako je malo lajkova i pregleda, znači na zabludi si. I ako imaš malo pristalica, na zabludi si. Ako te niko ne sluša, na zabludi si. E, bome, ako ti, bome, za džematio, ima komentara o lajkova, o pregleda, znači to je pravi put. Ljudi, ovo je struho razum i ovako ne možete vi donijeti ništa. Znači, ovaki ne možete im ništa objasniti, nima, ne može. Znači, ova je uputa za razumom obdarene. Znači, ova je uputa, njega je za razumom obdarene. Ja stvarno, mene žao. Ja mogu u komentari sad dosta, ode vrijeme, subhanallah, ali eto, da Allah primi ovo stvarno su ozbiljne teme i, a vrijeme nam ode. Dobro, hajde bar upotpunim, pošto ovo bitno je da upotpunim do kraja ovaj tefsir ovog ajeta, kaže ovo onako, nijelo što... što smo spomenuli,
na svećenike i monahe, jel, njihove što kaže, jel, oni su njima, jel, ibadet činili, jesu, znači, oni su njima ibadet, oni su njima dozvoljavali ono što je zabranjeno, zabranjivali ono što je dopušteno, i oni su slijedili to, je činjenje ibadeta njima samima. I ovaj kaže prijekor još su da odnose se na neuke, svećenike i monahe, u tefsiru koji ima se ono dostupno. Znači, odnosi se na neuke, svećenike i monahe, te zalutale šejhove. Evo ljudi, ovdje piše. Čitajte slobodno u tefsiru. Zalutale šejhove, za razliku od poslanika i njihovih sljedbenika, među učenom ulemom, koja ne ređe ono što je Allah zapovjedio, i što su im dostavili poslanici časni, a zabranjuju ono što su zabranili Allah i njegovi poslanici. Naime, poslanici su povjerljivi za poslanici između Allaha i njegovih stvorenja, obavljajući to na najsavršeniji način, savjetujući stvorenja i dostavljajući istinu. Pa, za ovo, ove riječi u ajetu, budite učeni i pobožni, time što knjizi poučavate i što je sami proučavate. Ovdje poslanik kaže ljudima, budite rabbanijun, to je blagi učenjaci, znalci vjere, pobožni i bogobojazni. Znači, budite učeni, učenjaci, blagi, znalci vjere, pobožni i bogobojazni. Valja naučiti i znat učiti vjeru. Valahi, sve su ovo teme, braći i sestre, sve su ovo mnogo bitne teme da se usmjeriš u samom startu. Pazite jednu stvar. Mogu navoditi x primjera. Ali ti ako se usmjeriš u krivom smjeru, ti nećeš sutra izrast. Ti ćeš propast, jel tako? Znači, moraš postaviti neke osnovne temelje ispravne. To da znaš od kog znati i kako uzmat znanje. Na koji način. Na ispravno to bude. I onda polako ti, jel, usavršavaš svoju ličnost. Ali ako ti kreneš u krivom smjeru, a misliš da si na pravom putu, znači, šta tebi vrijedi da Allah sačuva i ne želim to nikomu ovo, što ja ovo radim? Tršim vrijeme, šegam se, ne znam, ja ovo bila ovo. Ljudi, ovo ja radim radi vas. Radi vas, a ibadet, jel? Molim Allah da mi upiši. Smatram da je to jedno od najvećih ibadeta, u svakom slučaju, pogotovo u vremenu, širenje i dostavljanje Allahove vjere, pogotovo onim temama koji se ne govore o njima ili koji su iskrivljeni za tope. To je tekako od velikih ibadeta. Smatram da je to veći ibadet od da cijelu noć teraviju klanjate. Cijelu noć da ste na sežde. Cijelu noć, ovo vam je jače. Zašto? Ti cijelu noć, to je između tebe i Allaha, ti imaš od tog hajr, imaš sevabe, nagradu, tako, ti. Ali ti, kad nekog tvojim sebebom uputi Allah na pravi put, ti to, znači, imaš ti od tog hajra i oni koji su, ajmo reći, svojim sebebom, to je svojim jel, razlogom, koji ne znam šta je sebeb je jel, razlog ili zbog tebe, znači kad svojim svemom kažemo ili zbog tebe, koji su izašli iz neke zablude ili krenuli pravim putem. To je ogromna, ogromna razlika i Allah je, među ostalog slova poslanika, radi misionarstva, to je pozivanja na pravi put, a odvraćanja od zablude i munkera. Dobro. I da završimo, ajde ovo. Da vidimo. Dobro. I u vezi s tim riječima, time što knjizu proučavate, sami je proučavate, Daha kaže, time što ljude upućujete da razumiju značenja, upravo što ja sad radim. Znači, što ljude upućujete da razumiju značenja i poučavate ih njegovim propisima. To je ono što vam govorim. Zapovjedima i zabranama. A ne samo da uče na pamet riječi. To je ono evo što vidimo. Da se takozvani hafizi znaju na pamet da jagi. Samo pokupili titulu. Da su hafizi i da to uživaju s kravatama, sa
sa košuljama, sa, što rekao Feri Dorahovac, nam sa vas miluje, znači, sa kravatama i košuljama i odijelima, a titula na glavi, tron, Hafiz, a znači, Benu Israilovac. Benu Israilovac. U suštini, jel? Nakon toga uzvišenja Allah kaže, on vam ne naređuje da meleke vjerovjesnike gospodarima smatrate poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne naređuje vam da ibadet činite ikom drugom nego uzvišenom Allahu, ni poslaniku, ni meleku. Samo Allah uzvišen. Zar da vam kaže, naredi da budete kafiri nakon što ste poslali muslimani, to jest vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ne naređuje vam kufr, niti ibadet nekom drugom osim Allahu. Jer vjerovjesnici isključivo naređuju vjerovanje koje je u stvari ibadet Allahu jedinu, koji nema druga, koji nema druga u svom, jel, u svojoj božanstvenosti, znači koji nema druga u svojoj božanstvenosti. Dobro ovo sad kaže, ovo druga, su druga u svojoj božanstvenosti. Kao što Allah uzvišeni kaže u suri Al-Anbiya 25. ajet, prije tebe nijednog poslanika nismo poslali, a da mu nismo objavili, nema Boga osim mene, pa meni u ibadetu budite. I to je znači ta osnova vjeri. Nema, znači, Boga osim Allaha, i njemu u ibadetu budite. Znači, nema Boga osim mene, pa njemu u ibadetu budite. Zatim kaže, a onoga od njih koji kaže, ja sam doista pored njeg Bog, kaznit ćemo džehennemom, jer tako mi kažnjavamo silnike u suri Al-Anbiya 29. ajet, i to navodi govoreći o melecima. Ljudi, to je to, možemo puno pričati, te šta ja znam, sam sad oguljio s komentarom, evo, svaku noć manje ajeta pročitam, ne znam šta da vam kažem, izgledat ću morat smanjiti malo komentare. Ne znam šta da vam kažem. Treba možda malo više čitati ajeta. Ali da tako budemo prelazili preko ajeta. Razumijete, samo da prelazimo, čitamo ajete, prelazimo, čitamo. Nekako gledam da je veća korist ovako u ovom, da zastanimo zajedno, prokomentarišemo ono što je vezano uz ajet. Da bude, ja reći, to tema nekog, pa će stignemo. Jedino možda da skratim komentare, da malo ajmo detalje, jel te, ajde vidući inšala od iduće noći da probam malo detalje da uskratim kako bi mogli malo više ajete, malo više tema spomenuti. Kažem, ja opet uvijek ima detalja, mnogo svakoj temi se može danima pričati, a i treba se pričati kako bi insan shvatio pravilnu sliku, ispravno. Molim Allah azza wa jalla da nam primi sve naše ibadete, da nam se smiluje, grijehe oprosti. I vama isto da sala nagradi koji saborite, gledate. Inšala, potrudit ću se da s ovim programom i posle Ramadana nastavim s onim temama, četiri što sam započeo, one četiri teme, mimo ovoga, jel? Ja sam, prije nego što ću četiri teme otvoriti, inače čito tefsir i siru, te dvije teme. I to možete naći na mom Telegram kanalu, tu samo, nema nigdje na drugom mjestu, odavno, jel, davno, prije nekoliko godina. I tako da sam, ja mislim, prošle godine otvorio četiri nove teme, koje su poznate, jel, pa određene okolnosti, ometen sam ovo, ono, pa nisam baš, jel, nisam nastavio to, ali ću inšala vidjeti da uz Allahovu dozvolu sa ovim tempom se nastavi i da se nakon Ramadana nastave te teme dok se to ne završi, inša Allah, koliko će Allah omogućiti. Glavno da vam najavim, jel, bi iznijela narednu sezonu da ćemo ovako nastaviti na ovom mjestu kao što vidite i dalje bi iznijela hitana. Vi koji, jel, želite da čujete i slušate, otvorim svom svima komentare. Nemoj molim se samo ovi da me matratiraju.
da mi oduzme vrijeme s nekakvom raspravom. Jo. Ne slažeš se, druže, s mojim mišljenjem, sve to, nemoj mi govoriti, ne slažeš se, nemoj mi tam da ja moram te odgovarati, da trošim vrijeme. Znači, ne slažeš se, zaobiđi me, blokiraj me, ne znam, otprati me, ne želim nikakve lajkove, pohvale, znači, savjetujem braću i sese da ustraju u onome što su započeli. Jer ću da iznosim u narednoj sezoni stvari koje nikad niste čuli, mnoge stvari. Ja neću vam pričati ono što već znate. Ono što su vas vaše daje poučile i što ste naučili i što nema problema, ja neću biti tu da spominjem. Kao što vidite šta spominjem druge teme. Znači spominjat ću ono što se gura po tepih, ja ću vadit iz tepiha, ispod tepiha i gore stavljen. E to ću ja da radim. Ono što se gura po tepih, ja ću da vadim, jer vidim, niko ne vadi. Niko ne... A ja sad, našte vi me nekog daju koji vadi, evo ja ću sići. Ja ću sići, ja ću isto slušat, ja s vama slušat. Koji vadi ispod tepiha i stavlja nas to teme koje se ne pričaju. A da vam da nabravam niz tema ima. Pa ćemo išao na to vremenu, na tom principu rad i da nam Allah primi, da nas sačuva svake zavode. Amin, ja rab, jazakumullahu khairan.